Namjerno, urednički svjesno za kraj CDS sam ostavio, izdvojio i odvojio od slučaja Rak Face, slučaj Rak BN televizija, BN TV. Znate li da isti taj Rak kaznio BN televiziju sa istom cifrom kojim je Draško Milanović očigledno opsjednut, 15.000? Zašto je kažnjena BN TV? Zato što je emitovala jedan TV prilog, ali pazite ovo, isti taj TV prilog je emitovala i radio televizija RS-a. Direktor RTRS-a bio je Draško Milinović i u historiji Raka baš ta televizija i baš taj Draško su mediji i direktor koji su najviše puta kažnjavani. I kao nagradu Dodik pošalje Draška u Sarajevo da odavde Draško kažnjava televizije svugdje koje kritikuju Dodika. Znate li kako je za isti TV prilog Draško kaznio BN, a kako RTRS? BN TV kazna 15.000, a RTRS nema kazne, samo opomena za isti prilog. Dakle, znate šta, političari, vi u ovim novim i vi koji ste još uvijek u starim koalicijama, vi ste u interesnim koalicijama, udruženi zbog interesa, fotelje, para, projekata, dilova i talova. Sada, kada vam ne u koaliciju, već u esnafski, profesionalni, novinarski blok uđu mediji i novinari koje vi kažnjavate, gasite, ucijenjujete, čak kažnjenički zakon pripremate, držite se. Naš interes, naš posao, smisao ovoga što radimo je istina. Da informišemo javnost šta je istina, šta je tačno, pa i šta vi radite. Ta istina je za vas najveća kazna. Znamo mi da vi to znate, zato nas i gasite i kažnjavate. Ne damo BN TV, ne damo Face, ne damo ni na jedan medij i novinara na kog vlast i politika krene. Najjači smo kada se branimo, kada krenu da nas lome.